Deveto izdanje festivala savremenog španskog filma Španski metar, koje organizuje Kulturni centar Beograd i Institut Cervantes, održat će se od 26. do 30. maja u Beogradu i od 2. do 6. juna u Novom Sadu. Više o tome čućemo naravno naše reporterke Nede Kurjački. Nedo, šta očekuje publiku u novom festivalu? Minja, ove godine na Španskom metru publiku očekuje 15 nagrađivanih filmova savremene produkcije. Nešto više o tome o kakvim se filmovima radi ovog jutra čućemo od Stefana Bondžića iz Instituta Cervantes. Stefane, ove godine prvi put Španski metar ima i prateći program. O čemu se tu radi? Upravo tako, festival Španski metar je festival španskog filma koji iz godine u godinu raste i bližimo se već 10. rođendanu festivala, tako da smo odlučili da ove godine na neki način to i obeležimo, tako što ćemo doneti u Srbiju čak 15 španskih filmova koje smo tematski podelili na prateći program koji se sastoji, koji čini ciklus muzika Goja nagrada i zatim zvanični program festivala, savremeni španski film koji će se emitovati u DKC-u. Kada je reč o muzici nagrada Goja, najprije bih htio da kažem da su nagrada Goja najprestižnije nagrade u španskoj kinematografiji i u jugoslovenskoj kinoteci ćemo emitovati 6 projekcija koje su nagrađivane ovom prestižnom nagradom. Tako da u četvrtak od 20:30 časova u jugoslovenskoj kinoteci započinjemo ovaj ciklus projekcijom filma Palme u snegu sa Marijom Casasom. To je jedan od najnovijih španskih filmova, veliki, veoma uspešan blockbuster koji nam donosi priču o međucivilizacijskom sukobu između domorodaca i španskih kolonizatora u 20. veku u Africi. Zatim ciklus traje do 25. maja, kada se i zatvara takođe projekcijom filma Snežana i 7 patuljaka koja je rađena po istoimenoj bajci, braći Grimm. Takođe na ovoj projekciji, na kojoj će ulaz biti besplatan, kao i na otvaranju ciklusa, to sam zaboravio da kažem, bit će prisutan i specijalni gost festivala, Alfonso de Villalonga, koji je komponovao muziku za Snežan i 7 patuljaka, a inače to je jedan od najnagrađivanijih filmova u španskoj kinematografiji, budući da se okitio sa čak 10 Goja nagrada. Alfonso de Villalonga je doktorirao na Berkliju i trenutno beleži mnogo uspeha kao muzički producent u Španiji. 25. maja počinje i ovaj glavni deo programa, šta bi iz njega izdvojio? Upravo tako, glavni deo programa počinje narednog četvrtka od 26. maja u DKC-u i film donosi, ovaj festival zapravo donosi 9 premijera našoj publici koje ćemo prikazati u Beogradu i Novom Sadu. Osnovna tematika ovog festivala jeste avantura, putovanje i u svakom slučaju likovi koji izlaze iz svoje zone komfora. Na neki način ovaj festival, budući da je upravo festival savremenog španskog filma, trudi se da prikaže šta je ono što savremenog čoveka u Španiji muči, pa samim tim vidimo i mlade koji emigriraju u potrazi za poslom, zatim i ljude srednjih godina koji se trude da potvrde sami sebi ono što jesu, kao i recimo čuvene španske komedije, po čemu je zaista i Španija poznata, to je recimo Ovce ne gube tren, Ovce ne gube voz, koji su zaista jedna sjajna komedija koja kombinuje urbani ambijent i seoski. Hvala Stefane, najlepše na ovom razgovoru. Svakako raznovrstan i zanimljiv program na Španskom metru koji podsjećamo još jednog od 19. do 25. maja u Jugoslovenskoj kinoteci mogu da se pogledaju filmovi nagrađeni nagradom za muziku Goja, zatim od 26. do 30. u dvorani Kulturnog centra ostatak programa Španskog metra u Beogradu, a od 2. do 6. juna i u Novom Sadu. Iz Instituta Cervantesa bila je to Neda Kurjački.